Iako važi za oštrog kritičara aktuelnog režima, politikolog i politički analitičar Cvijetin Milivojević u emisiji Bez cenzure ističe da aktuelnu vlast također treba i pohvaliti kada za tim ima potrebe. Naime, on ne deli sud nekih analitičara i dela javnosti da su neki projekti koje realizuje aktuelna vlast sporni, već je, kako kaže, sporno samo to na koji su način finansirani. Ja sam od onih retkih kritičara vlasti, na primjer u Beogradu, koji smatra da ne treba rušiti Beograd na vodi. Daleko od toga, on lepo izgleda, ja volim da prošetam tamo. Ali svakako treba otvoriti pitanje transparentnosti. Dakle, zašto država Srbija ima vlasništvo samo trećine u udelu kapitala u Beograd na vodi, a neki tamo fantom iz Dubaja 70%? Hajde da vidimo je li taj uložio 70% u to. Koliko je država uložila u plac, u opremanje građevinskih zemljišta i tako dalje i tako dalje. To su pitanja. Nikad ne mogu reći da je loše kad se gradi autoputevi. Tako je, treba graditi još više. Svaka čast Vučiću. Neki mu se smeju kad kažu radio sam više autoputeva nego Karađorđe, Miloš Obrenović, svi kraljevi Karađorđević i Obrenović i računajući druga Tita sa Tadićem i Koštunicom. Na kraju. Tako je, upravo je čovjek, uradio je više. Ali me zanima nešto drugo. Zašto Moravski koridor košta 300 miliona evra više? To niko da odgovori. Mislim da su radikali postavili u parlamentu pitanje. Ako smo imali ponudu Kineza 300 miliona evra jeftinije, a mi prihvatamo ponudu Amerikanaca, je li to možda trag Zorani Mihajlović? Milivojević također ističe da je od velikog značaja nacionalni program za preporod sela Srbije, a u kojoj meri će se i realizovati, ostaje da se vidi.